Haide, draga, adu-mă ce te-am optit. Mă, Gustava, la ea și m-a lupus e talet. Haide, hai pe să vidimă. Este, este. Cați te doși pieța, antiție, dite. Am recupte i grați, că stai tu să n-aș uțet. Ai o mamă vid cu cui m-am hain pomoz. Ai văzut eu la timp de tipa omagi, că ți-am govorit la nemoi Andrei să fie grați, că vadi discutia ani hoce. Ti sa ki puti se razbață, i ti sa moraș cupite, pa cupi ca ți pametan. Da, mamă, cac ce se sam? Sunt tăi nei nove igrați, că izvad eu. Ti vid slomio mie. E, neke, nek ti je slomio što ti nije se polomio. Kad si pametan, daš ti koliko sam ja to platila. Svaki put ti slomim ti svaki put sve igračke istreseš tu. Neka, neka, sad sve fino pokupi i sve ću smeće krnuti. Eto, to ti kad ne znaš čuvat. Daj, mama! Džaba, mama. Aj, mi se rado šta ste se usilom tu, pa gdje da raskonimo tu, vidite li koliko je svaki moram stavati. Se ne da kup to se stavati, dajem ti još ajce namo da operim. Evo, sad se osvijeknjala nas to polovi stvari, nisam ni znala da imamo. Samo to suho mjese ostaje. E, boga mi nećeš, ne se rado sklanjali to se stola. Šta sam ga rezao onda, kome sam ga narezao volku? Pa nisam ja to izrezala, hajzme da se mi najedemo. Ne znam jesu ti više suhog mjesa pojel ili amirti čokolada sa stola. Ja iznesem gostima da ima malo da se vidi, da se zamezi ono na valdo kada suhog mjesa u životu jelo nije. Pa vala, ja ga nisam gostima rezao, ja sam ga sebi narezao. A to što ga sakriješ pa nam ga samo izneseš kad gosti dođu, to je tva stvar. E pa da vam ga svaki dan serviram ne bi vam bilo specijalno, se nadaš ješ konto. Pa šta je sad, ću nas tomu mjesa ili ću ga ostav? Eto ti mjesa, nosi se nada. Ajde, razmi, gdje što je noge, paljati sutra na posao. Sad ću. Šta su ovo? Suk, bar isti onaj što sam i ja njima načela. Keksa, onaj što Amir voli, taman da ga ugoste ponesem i ja. Banana, 3 banane donijelo. Nas je 4 ukući, ko će sad bez banane ostati? Kocka, taman da ja pikret ponesem, nisam joj još nažalost zaprio otišla.